Policija je uhapsila lice čiji su inicijali AL iz Istočne Iliđe zbog nedozvoljene proizvodnje i prometa oružja ili eksplozivnih materija. Policija je operativnim radom došla do saznanja da lice AL posjeduje vatreno oružje, nakon čega je izvršen pretres njegovog stana i tom prilikom pronađen pištolj sa okvirom i 16 metaka različitog kalibra, saopšteno je iz Policijske uprave Istočno Sarajevo. Pretres je izvršen juče na osnovu naredbe Osnovnog suda Sokolac. U toku je rad na dokumentovanju krivičnog djela, nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materija. U protekla 24 časa na području Policijske uprave Istočno Sarajevo javni red i mir narušen je dva puta, a dogodile su se tri saobraćajne nezgode.